Pored brige o nezbrinutim licima, obuke podmlatka u pružanju prve pomoći i javne kuhinje, Crveni krst Šabac u saradnji sa drugim institucijama obezbeđuje 4000 jedinica krvi godišnje. Na Nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi uručene su zahvalnice i priznanja školama, mesnim zajednicama i učenicima koji su dali veliki doprinos u radu ove humanitarne organizacije. Bacamo akcenat na dobrovoljno davalaštvo krvi, da je Šabac negdje u prvih 5 gradova kada je u pitanju dobrovoljno davalaštvo krvi. Jedna od najaktivnijih sekcija je upravo sekcija davalaštva krvi, negdje oko 4000 doza i to je na godišnjem nivou, čime se malo koji grad može pohvaliti, čak šta više i oni sa daleko brojem, većim brojem stanovnika. Nedelja Crvenog krsta obeležena je različitim aktivnostima, a sutra će biti održano gradsko takmičenje iz prve pomoći. Sutra tradicionalno realizujemo gradsko takmičenje ekipa prve pomoći, gde će svoja znanja i veštine iz pružanja prve pomoći pokazati učenici svih 12 osnovnih škola i ekipe podmlatka i omladine Crvenog krsta. Među nagrađenima nalaze se Srednja poljoprivredna škola, Ekonomsko-trgovinska i Tehnička škola. Osnovci i srednjoškolci dobili su priznanja za likovno i literalno stvaralaštvo, dok su izrazito vredne bile i mesne zajednice. Negde oko 96-7 učenika je dobrovoljno dalo krv, a to smo i mi u školi ispratili i to je veliko zadovoljstvo i naših učenika i škole što svake godine možemo da se odazovemo ovakvoj akciji i da pomognemo tamo gde je pomoć najpotrebnija. Pohvaljena su preduzeća i medijske kuće, dok je posebno priznanje plaketa Široko srce pripala medicinskoj školi, elektrodistribuciji i mesnoj zajednici Ribari.